Predloženim dnevnim redom sednice Skupštine Srbije, sem usvajanja rebalansa budžeta za ovu godinu, predviđeno je i usvajanje zakona o privremenom registru državljana Srbije od 16 do 29 godina, na osnovu kog će mladima ovog uzrasta biti uplaćeno po 5.000 dinara pomoći, što bi trebalo da počne 16. decembra. Očekuje se i usvajanje predloga zakona o dopuni zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, koji predviđa da se penzije za novembar uveća za 9%. Na predloženom dnevnom redu nalazi se i potvrđivanje ugovora o zajmu između Vlade Srbije i Fonda za razvoj Abu Dabija od 11. septembra ove godine u iznosu od 1 milijardu američkih dolara, zatim o potvrđivanju ugovora o kreditu u iznosu do 79,9 miliona za finansiranje uklanjanja starog mosta na Savi i izgradnju novog čeličnog lučnog mosta. Poslanici bi trebalo da razmatraju i predlog zakona o potvrđivanju sporazuma o zajmu između Nemačke razvojne banke KfW i Republike Srbije za program vodosnabdevanje i prečišćavanje otpadnih voda u nekim opštinama u Srbiji. Također i više predloga za izbor skupštinskih funkcionera, među kojima je i izbor potpredsjednika i generalnog sekretara parlamenta i članova i zamenika članova skupštinskih odbora. Poslanici većine poslaničkih opozicionih grupa ocenili su danas da je sazivanje sednice o rebalansu budžeta po hitnom postupku neprimereno i da je glavna ideja da se on omogući opozicija da se pripremi za sednicu Skupštine. Poslanici opozicionih stranaka Ujedinjeni demokratske stranke Moramo zajedno, Narodna stranka i Zeleno-levi klub su na konferenciji za novinare u Skupštini Srbije ocenili da vladajuća većina na ovaj način sprečava opoziciju i da iskoristi vreme koje je za nju predviđeno u parlamentu. U ime poslaničkih grupa opozicije želimo da izrazimo potpuno skandalizovanje nad činjenicom da je i ova sednica Narodne skupštine, i to za rebalans budžeta, znači za izmenu najvažnijeg zakona u Narodnoj skupštini i po građane Republike Srbije, ponovo zakazana po hitnom postupku, preko kolena, pa čak i preko noći, mogu da kažem u roku od 24 sata, i da podvučem da od konstituisanja ovog saziva Narodne skupštine 2. avgusta ne postoji sednica koja je zakazana na normalan i redovan način. Iako je Skupština u redovnom zasedanju od 1. oktobra, mi nemamo redovan rad. Sve sednice se zakazuju od danas do sutra. Za građane i za vas je važno da znate da nam to skraćuje i vreme za pripremu amandmana na samo 24 sata, a amandmani su jedini alat opozicije da utiče na zakone, jer na taj način možemo da ih promenimo, ali ono što je ključni razlog jeste da bi se opoziciji onemogućilo da dopuni dnevni red svojim predlozima zakona, svojim inicijativama za osnivanje anketnih odbora i svim onim što zapravo jeste suština opozicionog rada. Srpskoj naprednoj stranci se u proteklih 2 godine osladilo da u parlamentu nema opozicije. I sada tako predozirani vlašću nikako da se naviknu da tu sedi neka opozicija koja ima neke predloge nekih anketnih odbora. I sada Srpska napredna stranka pokazuje panični strah i politički kukavičluk neviđen na prostoru Srbije od uvođenja višestranačja. Oni žele po svaku cenu i na svaki mogući način, brutalnim kršenjem, ne samo zakona, ne samo poslovnika, nego i ustava ove zemlje, da spreče opoziciju da govori. Poslanik poslaničke grupe Moramo Radomir Lazović rekao je da ovakvo zakazivanje sednice pokazuje da se radi o opstrukciji i primetio da je obaveštenje o tome kako se nosi značka kojom se obeležava dan primirja u Prvom svetskom ratu dobijeno 2 sedmice pre praznika. A najvažniji zakon na 300 strana sa tabelama, milijardama evra, zaduženjima i inflacijom dobili smo 24 sata ranije obaveštenje. Oni dobro znaju šta rade i žele da nam uzmu vreme kako bi imali što manje vremena da se pripremimo, rekao je Lazović. Poslanik Aleksandar Jovanović Ćuta saglasio se sa kolegama i ocenio da je Skupština postala mesto kršenja zakona. On je dodao da su poslanici opozicije izabrani ispred naroda da ga predstavljaju u parlamentu, a da im je, kako je kazao, to onemogućeno.